Riker je nakon razgovora sa kosovskim premijerom Hašimom Tačijem kazao da je neusvajanje zakona o amnestiji u Skupštini Kosova pokazalo da su neki ljudi loše informisani, a pojedini mediji pogrešno preneli šta taj zakon znači. Pozivam sve da pročitaju tekst zakona, ali i pokažu ozbiljnost koju je Kosovo pokazivalo posljednjih godina. Na izradi zakona radili su i pravnici iz SAD-a. Osuđujemo nasilničke akcije koje su izvele neke partije čiji je cilj da ometaju ovaj proces. Oni nemaju ideje i pokazuju nepoštovanje prema institucijama, ali i prema diplomatama i predstavnicima međunarodne zajednice. Legitimne faktore ohrabrujem da se suzdrže i konstruktivno rade, jer je ovo pitanje daljeg napretka. Riker je dodao da je za SAD, ali i čitav region, veoma važno da se primeni sve što je dogovoreno između Beograda i Prištine. Premijer Kosova Hašim Tači kazao je da je rasprava u kosovskom parlamentu o zakonu o amnestiji bila veoma zanimljiva i istakao da je na posljednjoj sednici vlade odlučeno da se o njemu ponovo diskutuje. Kosovo radi na implementaciji dogovorenog. Još dosta treba da se uradi. Verujem da ćemo uspjeti da ostvarimo i komunikaciju sa Srbima na severu Kosova, kako bi 3. novembra organizovali izbore. Riker je prethodno razgovarao i sa kosovskom predsjednicom Jahjagom.